Ono što vidimo da se dešava ovdje, a i kao što ste rekli, ovdje sam 15 sati tek, ali to je nešto što je postala norma u smislu strategije spoljnih poslova koje Rusija vodi u inostranstvu, znači i govoreći sa njihove perspektive, to je prosto ambicija da se dobije uticaj u jednoj sferi koja misle da im pripada. Tako nešto smo vidjeli u Gruziji, Moldaviji i sada gledamo u Ukrajini. Znači, ono što rade u sklopu osnovne svoje spoljne politike zapravo jeste denunciranje ovih procesa, integracija u Evropsku uniju i NATO. Tako da vidimo da Rusija već koristi različite poluge uticaja da bi zadržala prisustvo u nacionalnim politikama u većini centralnih istočnih evropskih zemalja. Vidjeli smo politizaciju, recimo pitanje energetike, snabdijevanja gasom, da je to koristila Rusija da bi ostvarivala svoj uticaj kod nacionalnih vlada i parlamenta i da bi zapravo kroz to da podržava neke grupe koje djeluju u smislu političkog aktivizma. Znači, imamo isto tako njihovo prisustvo u Mađarskoj kroz djelovanje jedne partije, imamo financijsku pomoć koja se daje nekim partijama, tako da mene bi iznenadilo da bi tako nešto je bilo i ovdje. Niste iznenađeni? Ne, nisam iznenađena, ali prosto to je nešto što je dio alatki kojima raspoloži, koje koristi ruska spoljna politika. A kako će to uticati na dalje integracije? Šta slijedi? Što možemo da očekujemo? Vrlo teško pitanje, vrlo teško za odgovoriti. Možemo da očekujemo i dalje slične izjave ove vrste, samo izjave. Ne znam kako stoje stvari ovdje. Ja kažem možda, mi nemamo nikakve dokaze da je tako nečega i bilo i da li dobijaju ove opozicione grupe bilo kakvu direktnu pomoć, ali hoću da kažem da me ne bi iznenadilo da je pružaju. To smo gledali i u zapadnoj Evropi. Mislim da Crna Gora i druge države jasno vide svoju, da one države koje vide sebe u Europskoj uniji, a istovremeno i u alijansi sa Rusijom, moraju da se suoče sa ovim konfliktom. Zato što je to nešto iz domena sfere uticaja Rusije i to je jedna vrlo teška pozicija.